Odbojkaški klub Vojvodina NSM je do sada koristila polovinu prostorija NIS-a u ulici Maksima Gorkog, a danas potpisanim ugovorom u narednih 10 godina koristit će svih 500 kvadrata koji su u potpunosti renovirani od instalacija do fasade i krova. Znam da će ove nove prostorije sigurno dati biti jedna dobra osnova za jedan stepenik više na koji ja očekujem da se Vojvodina popne. Naravno, ovo je objekat i to su uslovi koji su potrebni za funkcionisanje kluba, ali isto tako ono što je nama važno to su rezultati koje treba da nastavimo da stvaramo kao što je Vojvodina i navikla da radi prethodnim godinama, zbog čega i jeste brend u Novom Sadu. Ugovor su potpisali zamjenik generalnog direktora NIS-a Vadim Smirnov i Nikola Salatić, generalni direktor OKA Vojvodine. Saradnja sa uspešnim kompanijama doprineće ovom klubu da nastavi da niže uspehe i zadrži titulu šampiona. Slažu se sponzori jednog od najtrofejnijih naših klubova. Velika timska pobjeda kolektivnog duha našeg kluba, dakle i generalnog sponzora Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, kao i kompanije Negotehnika Južna Bačka koja je stigla sa dodatnim brojem kompanije da podrži ovaj projekat. Kako smo obećali ulaskom u upravu 1. jula, prva investicija biće ulaganje u prostorije, odnosno ulaganje u budućnost. Mnogo je značajniji ovaj donji sprat, gde je zaista 9 apartmana na vrhunskom nivou, gde je klubski restoran, gde će ishrana biti u skladu sa pravilima trenerske i sportske struke. Institut za ratarstvo i povrtarstvo koji ovde predstavljam je u startu prepoznao da je ulaganje u sport, ovaj sport pre svega u odbojkaški klub Vojvodina, izuzetna stvar i sad ću prvi put da promovišem naš novi slogan, a to je NSM seme šampiona. Pored seniorske ekipe naših odbojkaša, kako je istaknuto, klubu je u cilju da poradi na mlađim kategorijama, kako bi Vojvodina opet bila ekipa koja predvodi srpsku odbojku i ima velikog udela sa svojim igračima u svim selekcijama reprezentacije.